ako ste u mogućnosti. I ako želite da nas novčano podržite, to možete učiniti putem linka ka PayPalu koji se nalazi u opisu našeg kanala ili u deskripciji bilo kojeg videa. Žandarmerija. Poreklo vuče Gendarmerie Nationale, osnovane u Francuskoj 1791. godine kao dela oružanih snaga za održavanje poretka i javnog reda i borbu protiv kriminala. Po ugledu na francusku žandarmeriju, Pruska uskoro uvodi svoju 1812. Italija 1814. a Austrija i Rusija 1815. Tokom revolucionarnih događaja i pobuna 1848. godine naglo raste broj žandarmerijskih jedinica i razvija se njihova teritorijalna organizacija. Ukazom kneza Mihajla 1861. godine osnovana je žandarmerija, čiji je osnovni zadatak bio da održava javni red i mir u Beogradu. U toj beogradskoj novoosnovanoj četi bilo je 120 pripadnika, od čega 15 konjanika, sa posebnim uniformama i naoružanjem. Ova jedinica je već naredne godine spasla Beograd 1862. godine u vrijeme događaja oko Čukur Česme, koja je bila jedina sposobna organizovana i naoružana formacija da se suprotstavi turskoj vojsci s tvrđave. Ostale snage su bile zanatlije, stajaća vojska se pojavila tek posle 2 dana, a narodna vojska se pojavila tek kada se sve završilo. Žandarmerija 1. aprila 1864. godine ulazi u sastav vojske i postaje jedna od 4 roda. Knez Milan 5. jula 1882. godine po ugledu na francusku mobilnu žandarmeriju izdaje ukaz po kome je osnovni zadatak žandarmerije čuvanje javnog reda i mira, kao i sprečavanje i gušenje pobuna. Već 1883. godine žandarmerija uspešno učestvuje u gušenju oružane pobune, poznato u istoriji kao Timočka buna. Od tada, pa sve do sredine 20. veka, žandarmerija je učestvovala u gušenju brojnih oružanih pobuna i velikih uličnih nereda, čiji je osnovni cilj bio uspostava javnog reda i mira, kao i zaštita života i imovine nedužnih građana. Zbog gušenja Timočke bune dovelo je do nepopularnosti žandarmerije u narodu, nakon čega će glavno oružje ove jedinice biti, gde god da se pojave njeni pripadnici, postaće strah. U tom periodu je i nastao mit da kada se pojave žandarmi u nekom kraju, stanovnici tog mesta počinju sami da se zaključavaju u kući. Godine 1905. na osnovu zakona o bezbednosti noćni stražari postaju deo žandarmerije, a 1912. godine jedinica dobija odrede širom zemlje. Tokom austrougarske invazije 1914. i 1915. godine pripadnici žandarmerije aktivno učestvuju u odbrani prestonice. Januara 1919. godine ministarski savet donosi uredbu da se ustali jedinstvena žandarmerija u cijeloj zemlji koja će brojati 10.000 pripadnika. Nova žandarmerija je postavljena na poluvojnoj osnovi sa štabom komande u prestonici i 6 žandarmerijskih brigada koje su imale u svom sastavu bataljone, čete i vodove. Uredba iz 1919. godine je zamijenjena zakonom o žandarmeriji 1922. godine, kojim je potvrđeno njeno ustrojstvo. Žandarmerija je bila sastavni deo vojnog stalnog kadra i imala je zadatak da održava javni red i mir i da obezbeđuje izvršenje zakona. Dok je u pogledu stručne nastave bila počinjena Ministarstvo unutrašnjih dela. Godine 1923. ukidaju se brigadi i bataljoni, a formiraju pukovi, a nova uredba o ustrojstvu žandarmerije iz decembra 1929. godine nastala je kao odgovor na administrativnu reorganizaciju zemlje i podjelu na banovine. Žandarmerija je većim dijelom bila na budžetu Ministarstva unutrašnjih dela, dok ju je Ministarstvo vojske snabdevalo naoružanjem, sanitetskim materijalom i veterinarskom opremom. Sama disciplina, lični odnos i vojnička nastava također su bili u nadležnosti vojske i mornarice. Od žandarma se po unutrašnjem pravilniku očekivalo da oni u svakoj prilici budu ozbiljni, pristojni i uljudni, naročito na svetkovinama i saborima gdje je strogo morao da izbegava svaku nepromišljenost, surovost i zadirkivanje. Osim po službenoj potrebi, žandarmi nisu smjeli posjećivati kafane i van službe su morali izbjegavati lokale na rđavom glasu. Žandarm je morao do detalja poznavati svoj rejon, od topografskih orijentira preko svojih ugostiteljskih objekata i zanatskih radnji, železničkog reda, vožnje reka i mostova, stočara i sl.
U njihovom domenu bilo je i poznavanje lopova, poznatih besposličara i bludnica, ali i praćenje lica pod policijskim nadzorom. U pravilima službe je naglašeno da se efikasnost žandarma ne meri brojem ispisanih prijava, već stanjem bezbednosti u dotičnom reonu. Oficirski kadar žandarmerije su činili aktivni i rezervni oficiri do čina poručnika i žandarmerijski narednici. Za žandarme su uglavnom birani podnarednici, mada su im činove iz vojske priznavali samo titularno. Služba se obnavljala na 3 godine, ali nakon 10 godina postala je stalna i bez rokova. Sredinom 1931. godine žandarmerija je brojala 18.203 žandarma, od toga 442 oficira i 35 vojnih činovnika, kao i 2499 policijskih izvršnih službenika. Nakon Drugog svjetskog rata uspostavljen je potpuno nov sistem upravnih vlasti i prekinut kontinuitet sa predratnom žandarmerijom, mada će novoosnovana narodna milicija i odeljenje za zaštitu naroda poput prethodne jedinice imati poluvojno ustrojstvo. Zakonom o organima unutrašnjih poslova 18. jula 1956. godine u Federativnoj Republici Jugoslaviji bilo je predviđeno organizovanje posebnih jedinica milicije. Godine 1972. osnivaju se posebne jedinice milicije PJM, koji će se u Srbiji 3. januara 1997. godine preimenovati u posebne jedinice policije PJP, a čiji će udarni sastav činiti 6. brigada. Predsjednik Savezne Republike Jugoslavije Slobodan Milošević odlikovao je ordenom narodnog heroja čuvenu 124. interventnu brigadu posebnih jedinica policije. Juna 2001. godine, umjesto PJP-a koji je rasformiran, osnovana je specijalna jedinica žandarmerije. Za razliku od PJP-a, novoosnovana žandarmerija ima stalan sastav, a u njenom okviru osniva se protivteroristička jedinica PTJ, koja će odlukom vlade Srbije 11. aprila 2007. godine biti izdvojena. Današnja žandarmerija, kakvu mi poznajemo, ima glavne komande u Beogradu, Nišu, Kraljevu i Novom Sadu. Svi odredi imaju svoju oblast odgovornosti, ali se po potrebi mogu angažovati na teritoriji cijele države. Glavni bezbednosni zadaci su uspostavljanje javnog reda i mira narušenog u većem obimu, suzbijanje terorizma, suzbijanje pobuna u zavodima za izvršavanje krivičnih sankcija, suzbijanje nasilničkih grupa. Građanskih dužnosti žandarmerije uključujući da obezbedi sigurnost i javni red i mir, da istraži i spriječi suzbijanje organizovanog kriminala, terorizma i drugih nasilnih grupa, da zaštiti državnu i privatnu imovinu, da pomogne civilima i drugim snagama u slučaju nužde, prirodnih katastrofa i građanskih nemira, kao i oružanih sukoba. Regrutacija, selekcija i obuka za žandarmeriju se može vršiti na 2 načina, i to internim konkursom u okviru policije ili javnim raspisanim konkursom. Kada je u pitanju interni konkurs u okviru policije, neophodno je kao kandidat da ispunite sljedeće uslove: da niste stariji od 32 godine, da imate najmanje 1 godinu efektivnog radnog staža na policijskim poslovima u statusu ovlaštenog službenog lica, da posjedujete vozačku dozvolu za upravljanje motornim vozilom B kategorije, da imate posljednje 2 godine pozitivne godišnje ocjene rada, da ste na provjerama obučenosti i stručne osposobljenosti za godinu koja je prethodni godini u kojoj podnosite prijavu ostvarili najmanje ocjenu vrlo dobar 4. Kandidat koji ispunjava gore navedene uslove podnosi prijavu za selekcionu obuku za žandarmeriju, organizacionoj jedinici nadležnoj za poslove upravljanja ljudskim resursima prema mjestu rada. Podnošenjem prijave podrazumeva se da je kandidat dao saglasnost da se izvrše provjere ispunjenosti iz gore navedenih uslova i da se obrade lični podaci. Nakon toga se sačinjava lista kandidata koji ispunjavaju uslove za pristup selekcionom testiranju, koji dostavljaju direktoru policije. Po završenom selektivnom testiranju, a prije pohađanja selekcijne obuke za žandarmeriju, polaznik se upućuje na prethodni lekarski pregled koji sadrži i testiranje polaznika na prisutnost psihoaktivnih supstanci u organizmu. Kada se raspiše javni konkurs za potpisivanje radnog mjesta žandarm, predviđeni su sljedeći uslovi za kandidate: da nisu stariji od 24 godine, da posjeduju vozačku dozvolu za upravljanje motornim vozilom B kategorije, da ispune uslove selekcionog testiranja.
da su sposobni za pohađanje selekcione obuke za žandarmeriju shodno rezultatima sa prethodnog lekarskog pregleda. Ministarstvo sa kandidatom koji ispunjava uslove javnog konkursa za zaključenje ugovora o uređivanju međusobnih prava i obaveze za polaznike selekcione i osnovne obuke u žandarmeriji. Ugovor se zaključuje na period trajanja selekcione i osnovne obuke za žandarmeriju. Bitna napomena za kandidate koji sa uspehom su završili selektivnu i osnovnu obuku za žandarmeriju primaju se na radno mesto žandarm uz uslov da u roku od godinu dana od dana zasnivanja radnog mesta završe policijsku obuku osnovnog nivoa i polože stručni ispit u zakonom utvrđenom roku. Kompletna obuka za buduće pripadnike jedinice žandarmerije odvija se u dva dela. Prva je selekciona obuka, a potom slijedi osnovna obuka. Selekciona obuka za žandarmeriju traje 21 dan i eliminacionog je karaktera. Tokom trajanja selekcione obuke polaznik je dužan da postupa po nalogu rukovodioca obuke i izvođača obuke, to jest instruktora. Selekciona obuka za žandarmeriju može se realizovati u objektu izvan objekta žandarmerije. Za realizaciju selekcione obuke za žandarmeriju izvan objekta žandarmerije potrebno je odobrenje direktora policije. Polaznik može u svakom trenutku napustiti selekcionu obuku za žandarmeriju i vratiti se u svoju organizacionu jedinicu, o čemu obaveštava direkciju policije. Polaznik tokom sprovođenja selekcione obuke za žandarmeriju polaže eliminacione fazne ispite i završni ispit. Ukoliko polaznik ne položi jedan od faznih ispita ili završni ispit, smatra se da nije završio selekcionu obuku za žandarmeriju. Selekciona obuka za žandarmeriju se može pohađati najviše 2 puta. Komisija na osnovu ostvarenih rezultata polaznika na selekcionoj obuci za žandarmeriju sačinjava rang listu i dostavljena je direktno iz policije. Potom direktor policije u skladu sa rezultatima selekcione obuke odobrava pozivanje potrebnog broja polaznika na osnovnu obuku za žandarmeriju. Vamo nešto, brate, kao devojče. Dobro! Osnovna obuka za žandarmeriju traje 2 mjeseca i eliminacionog je karaktera.
Osnovnu obuku za žandarmeriju može se organizovati i realizovati kako u sedištima organizacionih jedinica žandarmerije, nastavnim centrima ministarstva, tako i na drugim adekvatnim lokacijama. Komisija na osnovu ostvarenih rezultata polaznika na osnovnoj obuci za žandarmeriju sačinjava rang listu i dostavlja je direktoru policije. Direktor policije na prijedlog komandanta žandarmerije donosi odluku o kandidatima kojima će biti popunjeno radno mjesto za koje je predviđena selekciona i osnovna obuka za žandarmeriju. Po prijemu u žandarmeriju svaki novopridošli biva zadužen uniformom, opremom i naoružanjem koje je propisano. To bi bilo to što se tiče današnjeg videa, a ako ste uživali obavezno ostavite like i pretplatite se na kanal i podijelite ovaj video sa vašim prijateljima, a do sljedećeg videa veliki pozdrav!